Berlinski proces kao jedna od vodećih diplomatskih inicijativa koje se tiču jugoistočne Evrope bila je ključna tema razgovora šefova diplomatija drugog dana foruma bezbjednosti. Različiti su pristupi zemalja na putu evropskih integracija, ali jednaka opredjeljenost, stabilnost i saradnja. We are all at different phases. Moram reći da odnedavno vidimo mnogo više zalaganja Zapadnog Balkana za Europsku uniju. Za BiH veoma je važno da se berlinski proces nastavi, jer on ima mnogo dobrih aspekata, od kojih je jedan taj što je fokus stavljen na obični život, ekonomiju, socijalna pitanja i naravno infrastrukturu. Srbija podržava Bosnu i Hercegovinu na europskom putu i želimo da što pre dobije status kandidata i da mislim da je interes da svi mi zajedno budemo članovi Europske unije. Srbija je strateški fokusirana na njen glavni cilj, a to su evropske integracije. Zato tvrdim da nema uspješnih evropskih integracija i održivog ekonomskog razvoja bez regionalne stabilnosti. Srbija jeste najveća zemlja regiona, ali je i malo tržište, zbog čega ako imamo bilo kakvu nestabilnost, bit ćemo smatrani za nestabilnu zemlju i nećemo moći da uživamo u uspjehu. Bezbjednosna situacija na Balkanu te odlazak na strana ratišta također je bila tema današnjeg panela, a šef BH diplomatije je rekao da ljudi koji odlaze za novac su uvijek bezbjednosni rizik, te da su to dodatni razlozi za posvećenje i uključenost zemalja regiona za saradnju u bezbjednosnom sektoru. Ja mogu reći samo da mi sa Srbijom i sa drugim zemljama sarađujemo, odnosno naše službe i nadležna ministarstva razmjenjuju podatke i prate sve to. Tako da mislim da se poduzimaju sve potrebne mjere da taj rizik bude sveden na minimum. Sama ideja da se evropske zemlje bave idejom proširenja je izuzetno značajna i u tome se ogleda najveća politička korist, poručili su učesnici, dodajući da su sve drugo dodatni projekti koji će omogućiti saradnju zemalja regije. Ministri Zapadnog Balkana uskoro će se vidjeti u BiH, jer bi sljedeći sastanak trebao da bude održan u Trebinju.